Ne, odlučio se za ovih 11 igrača, to su broj 1 Bečirević, broj 2 Seferović, broj 3 Gačan, 4 Fočić, 5 Kamberović, 6 Hadži Ahmetović, 7 Memić, 8 Mekić, 9 Bešlja, 10 Hota i 11 Habibović. Prvi napad pripada Visočacima, lopta koju je uputio Bešlja odlazi u aut. Hadži Ahmetović do Bečirevića. Bio je to prvi pokušaj Veleža bez značajnijeg rezultata u finišu. Loptu će u igru vratiti Fočić. Hota. Prekršaj je u napadu, pored njega je bio Teletović. Tufek. Lopta ponovno na desnu stranu za Teletovića. Duga lopta u sredinu. Nije najbolje reagovao Adis Obad i evo prilike za novi napad Visočke Bosne. Fočić ponovno prema Hoti, ovoga puta brži od opasnog napadača Visočke Bosne bio je Zajmović. Početak susreta, još uvijek se protivnici iskušavaju na sredini terena, da vidimo što će biti od ove akcije. U prodoru sa brojem 13 zakratko bio je Džafić, dobra intervencija Gačana. Obad. Teletović. Gube tu loptu igrači Veleža. Novi prekršaj, u prodoru je bio Zajmović. Evo prilike za slobodan udarac. Nekih 30 metara od gola Bečirevića sa desne strane. Sa loptom je kapitan Veleža Ćemalović. Tufek. Na desnoj strani je slobodan Teletović. Bebanić. Pokušaj duplog pasa sa Ćemalovićem. Novi prekršaj. Lopte su Ćemalović i Obad. Hoće li to biti možda direktan udarac na gol Bečirevića ili se radi o nekoj uigranoj kombinaciji Veleža? To ćemo vidjeti. Adis Obad još jedan put je zaprijetio Bečireviću i ovoga puta za malo neprecizno. Evo još jedan put tog udarca pored gola Visočke Bosne. Thank you.
Garcia, loptu je ubacio Obad, dobro skočio, čini mi se, Bebanić, a onda Džafić samo za trenutak sporiji od lopte i to je bilo dovoljno da mreža golmana Bećirevića ostane netaknuta. Veća akcija na drugoj strani, Bosna je izgubila loptu. Obad, dobra intervencija Habibovića koji je sada vratio se u svoj 16-terac. Kakva greška Tufeka, evo prilike za Bešliju. Hota, izuzetno opasna situacija pred golom Veleža, ali Habibović na kraju završava to lošim udarcem, a Dizdarević sigurnom odbranom. Možda i najbolja prilika u ovom susretu uz onu koju je imao malo prije Velež preko Džafića, no do promjene rezultata ni ovoga puta nije došlo. Velež Bosna, 21. minut prvog poluvremena, 0:0. Obad. Dobar centar šut Obada. Belagić, krasan udarac. Prozujala je ta lopta možda nekih 2-3 cm od stative golmana Bećirevića. Prva prava, rekao bih, prilika, odličan udarac Velagića. Loptica je dobila takozvanu žabicu i sada dosta sreće u ovim trenucima. Ovo je 42. minuta prvog poluvremena. Dosta sreće za goste iz Visokog. Fočić. Prekršaj pravi Šegetalo. Evo te situacije još jedan puta, naravno neoprezan start Šegetala koji je sada, ja čini mi se, i dobro prošao bez kartona. Koliko ostane ovaj rezultat, dakle 0:0, sigurno da bi to mnogo više značilo gostima iz Visokog. Hota, da vidimo što će uraditi u ovoj akciji. Džafić. Bila je to možda prilika da se krene i u brzu kontru, no Kamberović na vrijeme interveniše, izbacio je tu loptu u aut. Sada ponovno Velagić prema Šegetalu, koji nije došao do te lopte. Fočić. I još jedan prekršaj nad Fočićem, drugi u zastupni. Ovoga puta neoprezan i pomalo grub je bio kapiten Veleža Čemalović i naravno žuti karton. Treći žuti karton u jednoj utakmici koja je u ovih prvih 45 minuta bila uglavnom korektna. Hadži Ahmetović i Mekić u redovima Bosne zaradili su opomenu. A kod Veleža je to kapiten Čemalović nakon ovog posljednjeg starta. Fočić, duga lopta u sredinu, tamo nema igrača Bosne. I ova lopta je siguran plijen golmana Dizdarevića. Hota, Habibović. Evo nove prilike za Velež. Hota. Sada prekršajte Letovića. Finiš prvog poluvremena. Pomalo su uzburkale se i strasti na stadionu u Vrapčićima. Velež vjerovatno nezadovoljan ovim rezultatom. Bosna
opet priželjkuje da tako i ostane, čini mi se, s obzirom da nisu puno pokazali u napadu, da je uglavnom se igralo na sredini terena, nekoliko oštrih startova u posljednjih 3-4 minuta i nešto više posla za glavnog sudiju ovoga meča, Emira Ribića iz Bugojna. Teletović. Intervencija Hadži Ahmetovića. Evo sada novi napad Beleža preko Šegetala. Još jedan puta griješe rođeni Hota. Mekić, Hota. I kraj prvih 45 minuta u kojima smo gledali jednu prosječnu, rekao bih, utakmicu Premier lige. Tek 3-4 šanse, od toga 3 za Velež i samo jedno za ekipu Bosne. U stvari bile su to više polu šanse nego prave prilike. Prvih 45 minuta, dakle, bez pogodaka, 0-0. Pred nama je, poštovani gledatelji, drugo poluvrijeme susreta Velež-Bosna. Drugih 45 minuta i nadajmo se da ćemo gledati bolji nogomet nego što je to bio slučaj u prvom poluvremenu. Koliko vidim, i jedan i drugi tim bez promjena, dakle igra se u sastavima koji su i počeli ovaj susret. Prvi napad Veleža u drugom poluvremenu zaustavio je Seferović. Obad. Dobar ubačaj, Džafić, 1-0. Ode rođeni. 1-0 za Velež. Prva minuta nastavka, dakle 46. minuta utakmice. Strijelac Džafić nakon krasnog prodora Obada, još boljeg centaršuta, potpuno je zakazala odbrana Visoške Bosne. Sam je bio Džafić pred golmanom Bećirevićem i nije mu bilo zaista teško pogoditi mrežu Bosne. 1-0, 46. minuta, vodstvo Veleža, strijelac Džafić. Dakle, upravo ono što smo i očekivali, ono čemu smo se nadali, bolje drugo poluvrijeme. Evo, već u prvom minutu pogodak i vodstvo domaćina. Hota. Sada nešto povučeniji nego li u prethodnom dijelu susreta. Očigledno je Hadžabić od njega tražio da preuzme distribuciju lopti ka Vraniću i Prepoliju i Bešli, naravno, no za sada to nije dalo pravog rezultata. Džafić. Nesporazum Džafića i Bebanića. Mogla je ovo biti još jedna opasna situacija pred golom Bosne. Hota, prekršaj pravi Velagić. Mekić. Kajtas prema Džafiću, koji griješi. Fočić. Hota. Hota ima na desnoj strani slobodnog Memića, evo prave lopte za Memića koji se ne snalazi najbolje.
Lopta za Velež. Pokušavaju igrači Bosne uraditi nešto više, organizovati opasnije akcije nego li su to radili u dosadašnjem dijelu susreta, ali teško, teško ide. Gapčan. Sada Obad. Lopta za Bebanića. Nema Veležove kontre, tu je Seferović. Memić u sredinu. Dobro skače Velagić. I dalje ipak napad Bosne. Prekršaj nad Vranićem. Slobodan udarac za Bosnu. Kraj lopte je Vranić. Sa desne strane direktno je pokušao šutirati prema golu Dizdarevića Vranić, ali lopta je završila u živom zidu. Da vidimo hoće li Bosna sada uraditi nešto bolje. Pokušao je Seferović, vidioši da su njegovi napadači gotovo svi odreda bili u offside poziciji. Šest minuta do kraja susreta. Ukoliko ostane ovaj rezultat, naravno to bi više odgovaralo Veležu koji bi pretekao Bosnu na trećoj poziciji sa 33 boda. Taletović izbacio je tu loptu van igrališta. I ide sada još jedna zamjena, da vidimo ko će van u ekipi Veleža. Sa brojem 2 u igru ulazi Čehajić, a izlazi sa brojem 8 Bebanić. Dakle, druga izmjena i kod Veleža. Lopta za Velež. Kajtaz prema Obadu. Je to žestok duel Obada i Fočića. Ostao je ležati Adis Obad na zemlji, ostao je ležati Fočić. Jedan žestok duel, ne znam koliko se je to dobro vidjelo na ekranu. Evo imate sada i ponovljenu situaciju. U želji da izbore loptu i jedan i drugi su bili pomalo čak i neoprezni. Fočić je već ustao, a Obad će morati za trenutak van igrališta. Očigledno da je Obad izvukao deblji kraj u ovom duelu. Ipak je sve u redu, vraća se i Obad u igru, sportski pozdrav Fočića i Obada. A vremena za ekipu Bosne ima još jako, jako malo. 3 ili 4 minuta do kraja, Velež vodi i dalje sa 1:0.
Hota. Pokušaj da se uposli Mekić. Bešlija prema Mekiću. Biće to korner za Bosnu. Možda i posljednja prilika da se rezultat izmijeni. Mekić. Centar šut, odnosno prilika da se centrira, je propala. Evo vidimo Mekića. Izbacio je loptu Velagić, Seferović prema Hoti. Malo je nedostajalo da Šegetalo uzme ovu loptu, onda bi to već bio veliki problem za golmana Bosne Beširevića. Prepoli, dobar dribling, dobar prodor Prepolija, Vranić. I u nedozvoljenoj poziciji ponovno Adis Obad. Posljednja minuta susreta, Velež Bosna, 1:0 za domaćine, pogotkom Džafića, 46. minuti. Obad. Sada Bešlija u ulozi odbranbenog igrača, zaustavio je taj napad Veleža. Velagić. Ne mogu to stići ni Teletović, ni Obad. U ovim trenucima igrači Veleža se puno i ne trude da u napad urade nešto više. Uglavnom su svi pred svojim 16-tercem. Čuvaju ovaj rezultat od 1:0. I evo sada Šegetalo tu loptu ispucava daleko u publiku. Polako prolazi i posljednji minut, vidjet ćemo da li će sudija Ribić. Da, evo ovo, upravo ovog trenutka, zvanična informacija, za 3 minuta je produžio susret sudija Ribić. I evo sada prilike za Veležovu kontru, opet u nedozvoljenoj poziciji Adis Obad. Ovo je već 6. ili 7. put da je Obad iza leđa igračima Bosne. Kamberović prema Bešli. Uzeo mu je sada loptu Kajtaz, ali ne može stići. Biće to aut za Bosnu. Prekršaj Vranića u napad. Tufek. Duga lopta na lijevu stranu. Je bio Obad, ali vidjeli ste kako je to sve završilo.
Po svemu sudeći, Veleš će u ovom susretu zabilježiti nove bodove, barem donekle se revanširati Bosni za onaj težak poraz u jesenjem dijelu prvenstva u Visokom od 6:1. Time su igrači Alde Kalajdžića potvrdili da su ove godine zaista u dobroj formi, da evo čak i u ovakvim susretima osvajaju bodove, a to je u ovom trenutku za Velež i najvažnije. Intervencija Tufeka. Ušli smo i u treći minut produžetka takozvanog sudijskog vremena. Dobar centar šut Gačana. Fočić nije baš najbolje zahvatio loptu, ali je ipak to sve završilo kornerom u korist Bosne. Žuri se sada igračima Bosne, naravno nema puno vremena. I upravo ovog trenutka sudija Emir Vidić iz Bugojna označio je kraj meča. Velež je pogotkom Džafića u 46. minuti savladao Visočku Bosnu sa 1:0. U jednoj, slobodno možemo reći, prosječnoj utakmici u kojoj osim pogotka vidjeli smo tek nekoliko poluprilika i na jednoj i na drugoj strani. Toliko za danas, poštovani gledatelji, kada je u pitanju susret između Veleža i Bosne. Do našeg narednog susreta, doviđenja i prijatno. Bosna 1:0 i Vrbanjuša Drina 0:0. Tabela nakon 17. kola izgleda ovako. Sarajevo je i dalje u ubjedljivom vođstvu sa 39 bodova ispred Rudara, Veleža i Bosne. Rudar ima 34, Velež 33, a Bosna 32 boda. Čelik i Jedinstvo sakupili su 28 bodova i nalaze se na 5. odnosno 6. mjestu. Drina ima 25, dok Lukavac ima 24 osvojena boda. Drugi dio tabele predvodi Tuzlanska Sloboda sa 22 osvojena boda ispred Budućnosti koja ima 21, te Zenice sa 20 bodova. Željezničar je na 12. mjestu sa 19 bodova, dok je Zmaj 3.